Od januara do juna ove godine na području koje pokriva Policijska uprava Doboj značajnom procentu povećan je broj krađa struje. Krala se električna energija duplo više u poređenju sa istim periodom prošle godine. Zabilježeno je više od 10 slučajeva. Mi izađemo, zadokumentujemo, znači kao krađu električne energije, izvršimo uviđaj i dostavljamo izvještaj o počinjenom krivičnom djelu nadležnom tužilaštvu ovdje u Doboj. U najvećem broju slučajeva vlasnici stanova ili kuća se sami nelegalno priključuju na distributivnu mrežu. Obijaju svoja sandučad i nelegalno se priključuju. To su otprilike sve vlasnici koji duguju već određeni novčani iznos elektroprivredi, kao i toplani, gradskoj toplani Doboj, gdje ih oni isključe, stave plombu, a oni samovoljno skinu plombu i priključe se na energiju. Iz Elektrodoboja kažu da prate potrošnju električne energije po trafo područjima na mjesečnom nivou. Kada se uoče odstupanja, šalje se kontrolna ekipa na teren da ustanovi razloge gubitka na distributivnoj mreži. Ako ne utvrde zbog čega postoje odstupanja u potrošnji kilovata struje, ugrađuje se poseban uređaj koji prati potrošnju električne energije po izlazima. Iako je povećan broj onih koji neovlašteno koriste električnu energiju iz Dobojskog Elektra, kažu da imaju najmanje gubitke kada je u pitanju krađa struje. Otkriveni su svi slučajevi u kojima se struja krala. Specifičan je bio slučaj u Petrovu. Čovjek je krao struju bukvalno u zimskom periodu samo. Znači imali smo lufta, znači samo, ne znam, decembar, januar, februar da ga uhvatimo i tu je bilo iz godine u godinu, evo ove godine je to riješeno. Čovjek je sa stuba doveo kabel u svoje kuće, u kuće je imao stvar pomoćni objekat, tu je imao svoj sklop koji je uključivao po potrebi, eto to je to. I to je nađeno, rješeno. Mnogi zaboravljaju da je krađa struje krivično djelo. Tako se Krivičnim zakonikom Republike Srpske tretira od jula 2017. godine.